Stalnom edukacijom, obukama i radom u različitim radionicama nastoji se unaprediti rad učitelja, njihova kreativnost i stručnost. Jedna od tih obuka sprovedena je u subotu i u osnovnoj školi Branko Radičević u Šidu. Ovaj seminar je potpomognut od lokalne samouprave, odnosno finansijska sredstva dobili smo iz budžeta opštine Šid na osnovu podnetnog projekta u cilju razvijanja učiteljskih kompetencija i stručnog usavršavanja. Odabrali smo baš ovaj seminar zato što jača kompetenciju za podršku razvoju deteta, zatim zato što se radi o diferenciranom radu u grupi. Grupni rad je veoma zastupljen u nastavnoj praksi u poslednje vreme, a diferencirani rad omogućava detetu da iskaže sve svoje sposobnosti prema samostalnim aktivnostima. Mi pohađamo mnoge seminare, biramo ih prema potrebama. Cilj nam je svakako uspešno, zadovoljno dete, dete koje može da iskaže sve svoje sposobnosti i ukoliko su deca zadovoljna i uspešna, naravno da su to i roditelji i mi kao realizatori nastavne prakse. Cilj ovog seminara koji su im održale kolege iz Kraljeva bio je između ostalog da se poveća efikasnost nastave, a samim tim i napredovanje učenika. Što se tiče same obuke, diferencirani grupni oblik rada prema nivoima postignuća učenika je akreditovan za 3 školske godine. Akreditovan je od strane Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja i nalazi se u katalogu pod brojem 611. Pored mene, autori i realizatori ovog seminara su i Vladan Seizović, Vjekoslav Petriško i Jelena Radosavljević, dakle sve ljudi od struke. Što se tiče samog programa obuke, ono što je važno i zašto diferencirano, uopšte u našem školstvu jeste sada akcenat na diferenciranju obrazovanja, na diferenciranju nastave i onda mi kao praktičari, učitelji, nastavnici, u stvari jesmo tu da diferenciramo i sam nastavni proces, odnosno neposredan rad sa našim učenicima. Šta se dobija inače ovom vrstom edukacije? Nastavnici će biti osposobljeni da rade po nivoima postignuća. Šta to tačno znači? Mi znamo da se sada negde mogućnosti učenika i njihove sposobnosti stavljaju praktično u centar zbivanja u nastavnom procesu i to znači da će učenici na naprednom nivou raditi prema svojim mogućnostima, učenici koji se nalaze na srednjem nivou takođe i učenici koji se nalaze na osnovnom nivou. Dakle, zadaci su prilagođeni učenicima, prilagođeni su njihovim mogućnostima, svi oni imaju jednaku šansu da napreduju svojim tempom, svojim korakom i to je nešto što jeste veliki značaj i daje veliku važnost uopšte diferenciranju i podržavanju mogućnosti i sposobnosti učenika. Učitelji, učesnici ovog seminara imali su priliku da se upoznaju sa različitim modelima grupnog rada i kreiranjem zadataka za učenike različitog nivoa postignuća.